U Rataru je proteklog vikenda organizovana još jedna ratarijada, manifestacija sa dugom tradicijom koja je ove godine okupila rekordan broj učesnika i privukla pažnju brojnih meštana i gostiju. Organizacioni odbor te mesne zajednice i Paraćinski dom omladine pod pokroviteljstvom opštine Paraćin tokom 2 dana priredili su bogat sadržaj. Ovom prilikom ugostili smo još 2 sela, odnosno meštane sela Ratara koje se nalazi kod Obrenovca i Ratara kod Smederevske Palanke. Manifestacija će trajati 2 dana i tokom ta 2 dana, tačnije danas i tokom sutrašnjeg dana, održat će se sportske igre, odnosno sportska nadmetanja u kojima će takmičari sva 3 sela učestvovati. Takođe, posetioci će moći da vide nastupe kulturno-umetničkih društava i ovo je svakako jedan lep način da održavamo dobre odnose sa meštanima drugih opština i naravno da čuvamo i negujemo našu tradiciju. Ratarijadu je otvorila i pozdravila prisutne u ime opštine Paraćin Slavica Jovanović, predsjednica Skupštine opštine. Drago mi je što sam večeras ovde sa vama da vas pozdravim u svoje lično ime i u ime lokalne samouprave opštine Paraćin. Večeras smo ovde svi zajedno da obeležimo 50. jubilej vašeg druženja, prijateljstva i ljubavi i nadam se da će biti ljubavi i u budućnosti. Danas je verovatno bilo jedno lepo druženje, ispunjeno sportskim duhom, a večeras jedno kulturno, zabavno večer. Lokalna samouprava opštine Paraćin je podržala ovo vaše druženje, ovu manifestaciju i to će činiti dalje, a u cilju očuvanja vaše dugogodišnje tradicije, prijateljstva i druženja. I na kraju želim vam jedno lepo, prijatno večer i da vam poželim da i dalje negujete ovu dugogodišnju tradiciju vašeg prijateljstva, druženja i u budućnosti. U toku 2 dana domaćini i gosti odmeravali su snage u brojnim sportskim disciplinama, a u subotu uveče je na terenu kod seoske škole organizovani kulturno-zabavni program u kome su nastupala kulturno-umetnička društva, pevači i mladi solisti na harmonici. Manifestacija Ratarijada traje već 50 godina. Ove godine obeležavamo, to je 51 godina zvanično, ali imali smo jedan prekid zbog korone, tako da je 50 godina Ratarijade. Naši gosti ove Ratarijade su Ratare opštine Smederevska Palanka i Ratare opštine Obrenovac. Manifestacija traje 2 dana, uglavnom gosti koji nam stižu budu tu kod nas, doček je bio jutros oko 10, oni dođu tu, družimo se, imamo te neke sportsko-rekreativne igre koje održavamo i eto tako to druženje je lepo i trudimo se da svake godine bude što bolje i što posjećenije. Ima dosta mladih ljudi u organizaciji, sudeći i po vama, oni su uzeli učešće da sve to organizuju, da sve to protekne kako treba. Ko vam je još pomogao da sve ovo izgleda ovako? Uglavnom, najveću pomoć dobili smo od opštine Paraćin, znači oni su glavni u svemu tome. Mi kao meštani sela Ratara, svi smo uzeli učešće što se tiče omladine, 100 odraslih ljudi. Znači svima nama, eto, u interesu nam je da to sve bude super, tako da, eto, svi smo uzeli učešće u tome oko pripreme, a glavni pokrovitelj cele ove manifestacije je opština Paraćin. Bez njih ovo sve ne bi bilo ovako kao što izgleda sada. Brojna publika uživala je u programu kulturno-umetničkih društava Boki 4. juli iz Paraćina i Moravac iz Gornjeg Vidova, kao i u nastupu mladih harmonikaša i pevača.